U sklopu izgradnje novog i rekonstrukcije postojećeg bloka bolnice i nabavke nemedicinske opreme, ovih dana završena je rekonstrukcija i opremanje odjeljenja pedijatrije u Zvorniku. Nova oprema za odjeljenje pedijatrije stigla je u Zvorničku bolnicu. Nakon što je ovo odjeljenje rekonstruisano, bilo je potrebno dotrajali uređaj i namještaj zamijeniti novim. Gdje nam je stiglo 3 inkubatora za bebe, kao i 4 fotolampe, dječji kreveci, kreveci za bebe, a očekujemo u naredne nekoliko dana da stignu i kreveti za odrasle, kao i jedan dio namještaja u rekonstruisani dio odjeljenja pedijatrije. Među pristiglim aparatima su i inkubatori koji će pomoći da mali pacijenti nesmetano rastu i razvijaju se u njima prilagođenim uslovima. Iskreno, poboljšani su nam uslovi vezano za nabavku opreme, zatim uopšte u opremanju dječjeg odjeljenja i još očekujemo nove nabavke i time će biti omogućeno i nama bolji uslovi rada, a i za naše male pacijente daleko bolji uslovi da se taj teži period u životu prebrati. Nabavljeni su i aparati za potrebe odjeljenja za internističke grane, što će umanjiti liste čekanja pacijenata na ove preglede, ali će omogućiti preciznije postavljanje dijagnoza. Medicinski radnici ova dva odjeljenja prošli su obuku za upotrebu aparata.